Terapijska metoda hijama pomaže u prevenciji mnogih oboljenja. Dokazano je da pomaže kod problema sa migrenama i glavoboljama, te je veoma popularna. S obzirom da veliki procenat glavobolja potiče zbog problema u kičmi, stručno lice prvo ustanovi da li problem treba tretirati kiropraktikom. Ukoliko ne, onda je hijama idealno rješenje. Ljubiša Stevanović iz Bijeljine nedavno je u Sarajevu proglašen za terapeuta godine, a zanimalo nas je šta je hijjama, koji su njeni benefiti i kome se preporučuje ova metoda. Riječ Hidžama potiče od arapske riječi al-hađam, što znači isisavanje ili sisanje u suštini krvi. Od prilike nekih 3300 godina datira prvi zapisi iz Makedonije, iz Antičke Grčke, ovaj a, volio bih da napomenem što je jako bitno što je dosta i konfuzno ljudima jer se a, ljudi misle da je hidžama religijski ograničena a definitivno nije znači volio bih spomenuti da hidžama je metoda koja se koristi i u klinikama širom svijeta danas koja je veoma zastupljena popularna provjerena i koja a, koja je najviše da kažem zastupljena u Velikoj Britaniji ovaj u u, u Londonu Uh, što se tiče benefita hijjame, uh, benefiti su zaista brojni. Generalno se najviše koristi taj prvi uvodni tretman za detoks organizma, za detoks nekih vitalnih glavnih centara organa kao što su pluća, centralni nerni sistem, bubrezi, jetra, slezina, žuč, želudac i ostalo. Može da se koristi naravno i za razne ovaj, dijagnoze, za liječenje raznih dijagnoza, ali ja da kažem nekako da su najviše je svjetski priznali u preventivu diabetes za liječenje sa tipa 2, kardiovaskularnih oboljenja, snižavanje krvnog pritiska a, i a, mnoge druge, ovaj, mnoge druge a, stvari. Koliko tretmana se preporučuje i koliko često se izvodi hidžama? dva do četiri tretmana godišnje se preporučuje za neki, da kažem, detoks organizma i za prevenciju, za jačanje imuniteta i sl. Kada govorimo o liječenju odre, o određenih diagnoza, potrebno je da se odradi veći broj tretmana, a to je znači razmak između tih tretmana da bude nekih minimalno mjesec dana i da se odradi 3 do 4 tretmana sa pauzom onda od 3 i više ovaj mjeseci. A kao što rekao, znači za preventivu i za jačanje imuniteta, prevenciju, 2 do maksimalno 4 tretmana godišnje sa svim u redu. Koji je princip rada i koliko traje tretman? Čašice se postavljaju na tačno predviđena mjesta, vrši se akumulacija kapilane krvi. U suštini princip je da svaki organ je međusobno indirektno i direktno povezan sa nervima na određenim dijelovima kože koji idu u kičmenu moždinu i koji, a, koji a, kada zahvatimo ta područja tim čašicama i kada izlačimo vakumom iz poko, podkožnog tkiva gore na površinu, a, u suštini se dešava to odstranjivanje te a, toksične nečiste krvi, to je biohemijskog otpada, a, gdje se a, detoksikuju ti određeni dijelovi koji indirektno, u suštini, direktno utiču na, a, na određene organe, to je na njihovu detoksikaciju. Vremenski period trajanja jednog tretmana, to je sve individualno, ali da kažem da su neki okviri generalno od 30 do maksimalno 45-50 minuta, a, u zavisnosti od stanja organizma klijenta, a, nivoa a, toksina u, u, u tijelu, da li je potrebno da se određene čašice sa određenih mjesta mijenjaju ili ne, u suštini nekih 30 do maksimalno 45 minuta. Da li se ovaj vid terapije preporučuje sportistima? većina, da ne kažem, svi popularni a, i poznati sportisti praktikuju kaping terapiju, odnosno Hidžamu, jer je jako dobra pred sama takmičenja, pripreme, a i za opuštanje nakon, a, nakon a, tih istih a, takmičenja, jer se povlače određene mliječne kiseline iz mišića, miogeloze nakupljene, opušta tijelo, regeneriše, pospješuje oporavak i ubrzan oporavak mišića, tijela, tako da definitivno su a, zagarantovani mnogo bolji rezultati a, i a, spremnost uopšte tog sportiste za čin koji se sprema. Koliko dugo su vidljivi ožiljci? Tu ima jedna jako bitna stvar koju bih napomenuo, a ne bih da govorim ništa protiv svojih kolega koji rade isto tretmane hidzame, ali je jako bitno jer mnogo njih pravi kardinalnu grešku gdje u suštini to su zarezivanja koja su nekih 0,1 mm debine, dubine, dubine u stvari koji su da ne kažem površinske ogrebotine i to stvarno zaista tretman nije bolan, da napomenem i to i kad nestručan da kažem terapeut radi takav tretman a baš onako duboko zarezuje ljude što je jako bolno, a pravi a, nepotrebne stvari ti ožiljci su a, mnogo mnogo duže vidljivi i a, mnogo duže su prisutni i bolni i ostalo. Zaista ne a potrebe jer a, tako se po pravilu ne radi tretman, a potrebno je a, uraditi samo površinsko blago zarezivanje gdje će onda ožiljci biti vidljivi nekih 3 do 7, 10 dana zavisno od tipa koža, ako je nekome ekstremno osjetljiva koža, ajde da kažem 10 do 15 dana da u suštini trebalo bi sve da nestane, svi tragovi i da ne bude više ništa vidljivo. Ko ne može raditi, hijjamu. Definitivno su to osobe koje su imale određene transportacije organa, osobe koje koriste i piju antikoagulante zbog zgrušavanja krvi, Uh, osobe koje su u prethodna 2 do 3 ili 4 dana imale povišenu tijelesnu temperaturu. I ako osoba ima uh, diabetes ili uh, je anemična ili veoma nizakrni pritisak i sl. To treba da napomene terapeutu prije tretmana da bi se znalo kako adekvatno pristupiti tom tretmanu i klijentu.